Vijeće za nacionalnu bezbjednost razmatralo je danas mogućnost da se protest protivnika ustoličenja mitropolita Joanikija zabrani. Skup protivnika ustoličenja mitropolita Joanikija na Cetinju neće biti zabranjen, iako sam ja smatrao da u skladu sa zakonom treba da bude zabranjen jer nije prijavljen 6 dana ranije kako to i predviđa zakon. Na stolu je bila i opcija odgađanja, odnosno izmještanja ustoličenja, kaže Knežević. Međutim, predsjednik Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu nije želio da otkriva imena onih koji su to predložili. O tome ne mogu da govorim, ali je fakat da je bio jedan broj članova Vijeća za nacionalnu sigurnost koji su smatrali da bi trebalo razmisliti o opciji preseljenja tog čina ili u Podgoricu ili u Nikšić ili da dođe do njegovog odlaganja, što je za mene i većinu članova Vijeća za nacionalnu sigurnost bilo neprihvatljivo. Knežević kaže da su aktuelne tenzije u zemlji posljedica krize vlasti i nesuglasica unutar parlamentarne većine i dodaje da niko iz Demokratskog fronta neće prisustvovati u stoličenju, te da je takav potez doprinos miru. Nakon novih stavova i najava da će se čin ustoličenja isključivo održati u Cetinskom manastiru za sveštenstvo, jedan broj predstavnika crkvenih opština, mi ćemo poslušati stav naše crkve. Vijeće je zaključilo da je bezbjednosna situacija zabrinjavajuća, te su još jednom pozvali društveno-političke aktere, predstavnike medija, kao i sve građane, da daju doprinos smirivanju tenzija i očuvanju mira i sigurnosti. Želim stvarno da apelujem na sve građane i na one koji su željeli da budu na Cetinju i koji će biti u Podgorici sutra, da uradimo sve da to prođe dostojanstveno kako to dolikuje građanima Crne Gore. Apelujem i na one koji su protiv ustoličenja i koji imaju namjeru da protestuju protivno zakonu, da doprinesu da sve protekne u miru i sa jasno iskazanim njihovim stavovima u skladu sa Ustavom, bez ikakvih tenzija, ne daj Bože, fizičkih obračuna. I iz institucije ombudsmana su pozvali građane i ostale društveno-političke aktere na suzdržanost, mir i poštovanje prava i sloboda bez diskriminacije i očuvanje najviših vrijednosti građanskog društva, a u prvom redu bezbjednosti. Pozvali su medije da javnost zaštite od senzacionalizma, govora mržnje i nezakonitih sadržaja, posebno u komentarima ispod tekstova na portalima i društvenim mrežama. Anđela Šestović, Prva televizija.